Za oko 9 sati, broj pregleda intervjua na društvenoj mreži X premašio je 70 miliona, a na YouTube-u minus 3,1 milion, američki novinar Tucker Carlson nije unapred poslao pitanje za intervju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov, ne, nikada ne tražimo pitanja unapred, rekao je Peskov novinarima. On je dodao da je u Kremlj posljednjih dana stiglo nekoliko desetina zahtjeva za intervju sa Vladimirom Putinom od strane najvećih svjetskih medija. Stigli su zahtjevi iz Amerike, Francuske, Italije, Austrije, Australije, iz mnogih zemalja svijeta iz najvećih medija, rekao je predstavnik Kremlja. On je izrazio zahvalnost stranim medijima na interesovanju, ali da je za sada nemoguće da se uradi još jedan intervju, ali će Kremlj imati na umu sve pristigle zahteve. Najvažnije je da se što više ljudi u inostranstvu upozna sa intervjuom u kom predsjednik iznosi razloge današnjih događaja u ekonomiji i politici. Možda će biti teško odmah razumeti, ali i tamo postoje stručnjaci. Važno nam je da se što više ljudi vidi intervju, poručio je Peskov. Američki novinar Tucker Carlson objavio je na svom sajtu u petak uveče intervju sa Putinom, a zatim ga postavio na društvenu mrežu X i YouTube. Za oko 9 sati, broj pregleda intervjua na društvenoj mreži X premašio je 70 miliona, a na YouTube-u minus 3. 1 milion, intervju je objavljen i na sajtu Kremlja.